Dobro večer, pratite žurnal. 12. jun prolazi u znaku sljedećih vijesti. Specijalno policijsko odjeljenje pretresa ničiju kuću na Gorici. Počeo je i treći sudski proces protiv Vesne Medenice. Na odboru za turizam poslanici raspravljali o turističkom kompleksu Monte Rose. Dubl snova, Nadal i Alcaraz igraće zajedno u Parizu. U Crnoj Gori s jutra promjenjivo oblačno do 27 stepeni. Pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja započeli su pretres objekta u javnosti poznatog kao Ničija kuća, koja se godinama dovodi u vezu sa bivšim predsjednikom Milom Đukanovićem, koju je navodno izgradio za sebe i svoju porodicu. Priča o Ničijoj kući ponovo je postala aktuelna nakon što je biznismen Duško Knežević izruče našoj zemlji. Na terenu je naš Janko Plavšić koji nam prenosi detalje. Tako je jasno, u toku je pretres Ničije kuće. Kao što je poznato, biznismen Duško Knežević je ranije kazao da se kuća pored Vile Gorice gradi za bivšeg predsjednika Mila Đukanovića, ali se vodi na njegovog prijatelja Vladana Ivanovića. Što može, kako je rekao, i dokazati. Knežević je tvrdio da mu je Đukanović ponudio da se kuća vodi na njega, međutim on je to odbio. Prošle sedmice je glavni specijalni tužilac Vladimir Novović kazao da su u predmetu poznatom pod nazivom Ničija kuća došli do interesantnih informacija pretresom određenog telefonskog uređaja. U nastavku poslušajte izjavu advokata Marka Miloševića koji prisustvuje pretresu. U jednom krajnje čudnom i nesvakidašnjem pretresu, shodno naredbi Višeg suda u Podgorici, naredba ne sadrži ni osnove sumnje, ni osnovanu sumnju, već krajnje nezakonito po našem mišljenju, se navode samo sumnja, bez podlačenja o kakvoj sumnji se radi, što bi morali da urade. Na raspolaganju su im kompletni resursi, kuća, popisi, rade popise stvari i tako dalje. Znači sve je transparentno, vrlo objektivno, vrlo realno, pokazujemo sve što treba. Mislimo da nema tu ništa da se nađe, sigurni smo da ne može ništa da se nađe i to je to. Pretres se sprovodi od strane desetak predstavnika specijalnog policijskog odjeljenja. Smatramo da oni nisu ni kompetentni, niti stručni da utvrde bilo šta, bilo kakve činjenice, tako da evo, pustit ćemo sve, nek ide sve svojim tokom. U kući se nalaze predmeti koji su uredno kupljeni, uredno uvezeni, uredno su plaćene sve carinske deklaracije i carinske obaveze prema povodom njih, tako da je potpuno stanje, vidite da se radi o praktičnom objektu u sivoj fazi. Da li je prethodno gospodin Ivanović se slušala od strane specijalnog tužilaštva? Jeste dao izjavu i nakon izjave je uslijedio pretres. Da li je danas saslušan? Ne, ranije. Crna Gora će sve su prilike tražiti novog ministra pravde nakon što je u ponedjeljak na presu aktuelni ministar Andrej Milović zatražio od premijera Milojka Spajića da ga razriješi. Spajić je uputio predlog za njegovo razrešenje Skupštini Crne Gore. Milović će sve su prilike na kraju neslavno završiti nekada sjajnu saradnju sa vladom i premijerom, a iz nevladinog sektora smatraju da je neslavno završen i njegov ministarski rad. Ministar pravde Andrej Milović je ne tako davno na Ustavnom odboru poručio kritičarima njegovog i rada premijera Milojka Spajića da je on politička kičma premijera, a kada se slomi ta kičma, slomljen će biti i premijer. U ponedeljak je ministar pozvao upravo onoga koga je branio da ga razriješi sa mjesta funkcije ministra. Iz civilnog sektora poručuju da se njegova smjena očekivala i ranije. Meni se negdje čini da taj neki minimum profesionalnog, moralnog i kojeg god drugog uzusa bi negdje ga natjerao da u onom času kada je isključen iz partije koja ga je postavila na tu ministarsku poziciju, ja bi se prosto tada zapitala šta bih ja više tražila tu, prosto bi negdje taj neki, da kažem, profesionalni uzus nalagao da se on tad povukao.
Premijer Spajić je 25. februara kičmu dislocirao iz partije. Nagađanja javnosti oko smjene su išla u nekoliko pravaca. Iz ovog pokreta su poručili da je Milović svojim ponašanjem štetio partiji zbog izjava prema Hrvatskoj, kao i zbog slučaja Camgoz. Međutim, dislociranje kičmenog stuba nije sprovedeno na ministarskoj poziciji, a Milović se nije bunio zbog toga jer, kako je nedavno saopštio, nije želio da ugrozi Ibar. Ako bismo mjerili kroz Ibar zakone, onda apsolutno nije zaslužio da opstane na toj poziciji, zato što smo mi građani dobili jako loša zakonska rješenja. Ibar zakoni su možda dozvolili, odnosno omogućili da mi uskoro dobijemo taj štrik, ali mi stvarnu borbu i stvarnu reformu u pravosudnom sistemu ove države apsolutno nismo dobili i nećemo dobiti. Iako ministar sa ponosom govori o svom radu na ključnim zakonima, Mrdović smatra da su suštinske reforme izostale. Zato što vi ne možete očekivati stvarne reforme ukoliko vam i dalje na svim ključnim pozicijama će ostati sve tužioci. Ukoliko vi imate sad izmijenjeni tužilački savjet gdje će vam opet doći tužioci koji su se ranije u dobroj mjeri vezivali za DPS politiku. Sa presa sa koga je zatražio da bude razriješen, Milović je kazao i da ljudi oko premijera vuku i zemlju i premijera ka dnu. Spajić je uputio zahtjev za razriješenje ministra Milovića Skupštini i optužio ga da je sa šefom države Jakovom Milatovićem pokrenuo koordinisanu opstrukciju vlade. Suđenje bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici u trećem postupku koji se vodi pred Višim sudom počelo je danas. Ona se sumnjiči da je zloupotrebom službenog položaja sudiji Milosavu Zekiću pribavila protivimovinsku korist. Medenica je ovaj postupak nazvala političko-pravnim licemjerstvom. Bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica negirala je navode specijalnog državnog tužilaštva kojim se tereti da je sudiji Osnovnog suda u Rožajama Milosavu Zekiću omogućila da ne bude privremeno udaljen sa posla, iako se protiv njega vodio krivični postupak. Nakon što je dobila tražene podatke od predsjednika Osnovnog suda u Kotoru Branka Vučkovića da se pred tim sudom vodi krivični postupak između ostalih i protiv okrivljenog Milosava Zekića zbog krivičnih djela ugrožavanje sigurnosti i laka tjelesna povreda, Medenica je službenom zabilješkom konstatovala da do okončanja postupka ne nalazi za cjelishodno i opravdano preduzimanje bilo kakve radnje, rođačka svađa, i arhivirala predmet. Vesna Medenica je tvrdila da je istog dana kada je ona dobila obaveštenje o tome da se protiv tog bivšeg sudije vodi krivični postupak, istog dana bio obavješten i sudski savjet, čija je isključiva nadležnost da odlučuje o tome da se vodi taj disciplinski postupak. Dakle, kod Vesne Medenice nije postojala bilo kakva svijest niti volja da ovom sudi omogući da pribavi protivpravno imovinsku korist u iznosu razlike na platu, jer je bila ubijeđena i znala je da je to obaveza sudskog savjeta. Nekadašnji sudija Osnovnog suda u Rožajama Milosav Zekić krio je od predsjednika tog suda i drugih nadležnih da se protiv njega vodio krivični postupak pred Osnovnim sudom u Kotoru. To je on danas naveo kao svjedok u svom iskazu pred sudom. Svi svjedoci koji su saslušani u tužilaštvu i koji su danas dali iskaz pred sudijom puno stvari ne sjećaju, iako je očigledno da su morali da se sjećaju toga, naravno kako bi eventualno opravdali svoje razloge zbog čega nisu postupali i kako je uopšte moguće da predsjednik jednog suda ili predsjednik suda ili sudije pred kojima se vodio taj postupak ne obavijeste sudski savjet da to je bila njihova obaveza. I naravno niko protiv tih lica, odnosno sudija, nije pokrenuo bilo kakav krivični postupak, jedino protiv Vesne Medenice. Na sljedećem suđenju svojstvu svedoka bit će pozvani tadašnji članovi sudskog savjeta da se izjasne zašto po anonimnoj prijavi da se protiv tog sudije vodi krivični postupak nisu postupali. Samo onako pravilno utvrđeno činjenično stanje na jedan vrlo kvalitetan način može pokazati u stvari ko je pogriješio i da li uopšte moja branjenica napravila nešto što je optužnim aktom stavljeno na teren. Pred Višim sudom protiv Vesne Medenice su u toku još dva postupka. U predmetu gdje je optužen i njen sin Miloš Medenica, koji se tereti da je organizator kriminalne grupe koja je pored ostalog bavila se švercom cigareta i droge, a čiji je član navodno postala i njegova majka. Osim toga, pred tim sudom je u toku i postupak protiv suspendovane sutkinje Privrednog suda Milice Vlahović-Milosavljević i Vesne Medenice zbog navodnog nezakonitog uticaja.
Odbor za turizam održao je konsultativno saslušanje u vezi arbitražnog postupka koji je pokrenuo konzorcijum koji je trebalo da gradi luksuzni turistički kompleks Monte Rose na poluostrvu Luštica. Poslanici i ministri problematizovali su čitav posao, smatrajući da je nedopustivo što nema dokumentacije i naglašavajući propuste i sumnju u korupciju pojedinih državnih funkcionera, navodeći da je ovo slučaj za specijalno državno tužilaštvo. Konzorcijum North Star i Equest Capital Limited Jersey u februaru su pokrenuli arbitražu protiv države zbog navodnog neispunjenja ugovorenih obaveza, a u vezi sa luksuznim turističkim kompleksom Monte Rose na Oluštici. Predsjednik Odbora za turizam Dejan Đurović smatra da je u čitavom ovom poslu više stvari problematično, te da nam sada slijeti spor od najmanje 34 miliona koliko je tužbeni zahtjev uz izmaklu dobit od 100 miliona eura. U svakom slučaju, Crna Gora je pretrpila štetu. Pa makar mi dobili na sudu u Londonu, što ja iskreno želim, i mislim da nema nikoga u ovoj prostoriji koji to ne želi iskreno i od srca, ali i kad bi dobili, a nadamo se da hoćemo taj postupak, mi smo na gubitku jer od 2009. godine ovaj projekat koji je zamišljen kao jedno fenomenalno rješenje, jedna turistička atrakcija Crne Gore koja bi bila, čim bi Crna Gora bila prepoznata na turističkoj mapi svijeta, nije zaživi. Ministar turizma Vladimir Martinović kaže da u ministarstvu ne postoji ni jedan dokument koji se tiče ovog slučaja, te da u resoru, na čijem je čelu, ni u jednoj fazi postupka nije bio neko ko može da stopira investitora ili da utiče na ovaj projekat. Ja sam za opciju da uvijek dođemo u poziciju da svi zajedno kao država, bez obzira ko je na vlasti, imamo odgovoran odnos prema investitorima. Ali naravno da ti investitori moraju poslovati u skladu sa zakonom. Poslanici vladajuće većine kritikovali su prethodnu vlast za čijeg mandata je krenuo ovaj projekat, naglašavajući propuste i sumnjajući u korupciju pojedinih državnih funkcionera. Saglasni su da je nedopustivo da nema dokumentacije o ovom projektu, te da bi trebalo da se uključi specijalno državno tužilaštvo. Opozicija, s druge strane, smatra da ne treba generalizovati i politizovati stvari. Ja vjerujem da će to biti jedan od najvećih slučaja koji će SDT da procesuira kada, naravno, nađu za to vrijeme. A zašto to kažem? Zato što ne da su ovdje bile zakulisne radnje, nego od prvog dana ovo je prevara, ja možda i najveća koja je zadesila Crnu Goru. Osvijetlit ćemo samo put ukoliko se budemo bavili faktima, ukoliko se budemo bavili činjenicama, argumentima, ukoliko se budemo bavili politikanstvom, ne da nećemo osvijetliti, nego ćemo ga debelo zamagliti i ništa učinjeti sa te strane neću. Zaštitnica imovinsko-pravnih interesa Bojana Ćirović ističe da se ne može pričati šta je samo država propustila, već i šta je investitor propustio da uradi. Kad pogledate obaveštenje o raskidu ugovora, onda vidite da je nama raskinuo ugovor samo North Star DO. Mi nismo zaključili ugovor sa North Starom DO, mi smo zaključili ugovor sa konzorcijumom. Gdje nam je konzorcijum u ovom momentu? Ne postoji. Znači ne postoji. To je pitanje koje ću ja da problematizujem. Ministar prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine Janko Odović objašnjava da postoji više načina kako je došlo do gubitka dokumentacije. Od migracije iz ministarstva u ministarstvo, a dio dokumentacije, kako kaže, izuzet i od SDT-a. Kazao je da je njegov resor danas pokrenuo postupak za izbor advokatske kancelarije koja će zastupati državu u ovom sporu i to na međunarodnom javnom pozivu. Na evidenciji Zavoda za zapošljavanje prema podacima od 10. juna nalazi se čak 17 doktora nauka. Na posao čekaju 3 doktora bioloških nauka, te po 1 doktor političkih, tehničkih nauka i doktor farmacije. Bez posla je i 1 doktor za zaštitu životne sredine, kao i doktor psihologije i pedagogije. Ovakva situacija dokaz je da Crna Gora primat daje onima koji se služe malverzacijama kako bi do svoje diplome došli. Kada će trud i zalaganje biti na cijeni? Dok lažne i kupljene diplome cvjetaju u Crnoj Gori, doktori nauka su bez posla. Čak njih 17, od kojih je 9 žena, crnogorska privreda ne prepoznaje, iako među njima ima deficitarnih zanimanja. Sociološkinja Milena Jelić-Šuntić kaže da ovi podaci govore o neusklađenosti tržišta rada sa obrazovnim sistemom. To je jedan vrlo alarmantan podatak i svojevrsni organizovani kriminal u oblasti obrazovanja.
da ovaj prosto negdje ne, da nas negdje stičemo tu da kažemo i lažnu sliku na u konkurentnosti na tržištu, a sa druge strane prosto i nepovjerenje u obrazovni sistem. Kada je riječ o neusklađenosti, odnosno o neravnoteži tržišta rada sa obrazovnim sistemom, Jelić Šuntić kaže da je tako bilo i ranih godina, pa podsjeća na ekspanziju pravnika i ekonomista te ljudi u administraciji. Kad govorimo sad sa neke društvene strane uopšte o tržištu rada ponudi potražnje, ali sa druge strane mi znamo kako se zadnjih preko 30 godina mi zapošljavamo u Crnoj Gori i šta je sve potrebno da imate, da u suštini ta neravnopravnost u samoj konkurenciji, s obzirom da je partijska knjižica jedan od glavnih, danas glavnih, da kažemo, faktora pri zapošljavanju, onda nam je sve jasno. Zbog nemanja prilika da se zaposle u svojoj struci, ljudi se nerijetko snalaze za egzistenciju. Zbog toga, kako poručuje naša sagovornica, država mora da se pozabavi sa inovacijama na tržištu rada. Na evidenciji Zavoda zaključno sa 10. junom nalazi se 35.221 zaposlen, što je u odnosu na isti dan prethodne godine manje za 5.210 osoba, odnosno 12,89%. Na evidenciji je najviše nezaposlenih sa stečenim srednjoškolskim zanimanjima, zatim nekvalifikovanih i polukvalifikovanih lica i visokoškolaca. Crna Gora je uradila sve da ispuni uslove potrebne za dobijanje IBAR-a. Prema našim saznanjima, za davanje pozitivnog izvještaja o ispunjenju privremenih mjerila postoji konsenzus među državama članicama Evropske unije, ocijenio je glavni pregovarač Crne Gore sa Evropskom unijom Predrag Zenović. Crna Gora je uradila sve što je od nje očekivano i ističe da nas u narednom periodu očekuje intenzivan dijalog sa Evropskom komisijom koja priprema izvještaje o ispunjenosti privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24. Čućemo i ostale vijesti. Bruto domaći proizvod Crne Gore porastao je u prvom kvartalu 4,4%, pokazuju preliminarni podaci Mostata. BDP je prema preliminarnim rezultatima u prvom kvartalu iznosio 1.350.000.000 eura, dok je u istom prošlogodišnjem periodu bio 1.230.000.000 eura. Crna Gora je sa Maltom i Srbijom, čije su ekonomije rasle po stopi od 4,6, odnosno 4,7%, među prve tri zemlje kada je riječ o međunarodnom pregledu stopa realnog rasta BDP-a. Apelacioni sud ukinuo je presudu Višeg suda u Podgorici kojem je specijalna tužiteljka Lidija Mitrović osuđena na 7 mjeseci zatvora zbog zloupotrebe službenog položaja i predmet vratio na ponovno suđenje. Ovom odlukom, kako se navodi, uvažene su žalbe branioca i Mitrović. U obrazloženju se navodi da je Vijeće apelacionog suda ocijenilo da je presuda donijeta uz bitne povrede odredaba krivičnog postupka. Grupacija priređivača igara na sreću formirana je pri odboru Udruženja turizma i ugostiteljstva Privredne komore Crne Gore. Grupacija broji 22 priređivača igara na sreću u kojima su na sjednici verifikovani mandati. Za predsjednika grupacije izabran je Savo Martinović, financijski direktor hotela Maestra, a za njegovu zamjenicu Marijana Zec, predsjednica Udruženja Liga. Ministarstvo zdravlja raspisalo je tender za izradu tehničke dokumentacije i izgradnju opšte bolnice u Pljevima. Iz tog resora je saopšteno da je tender raspisan po principu projektu izgradi. Navodi se da će nakon 50 godina od izgradnje poslednje bolnice Crna Gora dobiti novo u kojoj će se liječiti građani Pljevalja i Žabljaka. Vrijednost projekta je oko 40 miliona eura. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Bajdenov predlog za prekid rata u Gazi. Krvavi sukob daleko od kraja. Preminula legenda NBA lige Jerry West. Sjedinjene Američke Države jedine su koje mogu uticati na Izrael da obustavi ratna dejstva u Gazi, ocjenjuje za Prvu novinar Augustin Palokaj. Izražava skepsu da će predsjednik SAD-a Joe Biden uspjeti da progura svoj plan za prekid vatre u Gazi u jeku predizborne kampanje u toj državi. Navodi da je uloga Evropske unije u bilo kom kriznom području dosta minorna, te da oni pomažu finansijski i primaju izbjeglice. Krvavi sukob u Gazi počeo je 7. septembra prošle godine, nakon terorističkog napada Hamasa, likvidacije i otmice izraelskih civila.
Izraelska vojska mnogo je nadmoćnija nego militanti Hamasa, ali njihova borba prelama se preko palestinskih civila koji stradaju u ogromnom broju, prije svega žene i djeca. Novinar Agustin Palokaj navodi da Izrael može pobijediti u tom ratu, ali postavlja pitanje šta znači pobijediti u ratu. Objašnjava ulogu Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije u tom sukobu. Bivanje rata bi trebao biti mir nakon rata. I to nije na vidiku uskoro u Gazi. Sjedinjene Američke Države imaju svoju politiku prema Izraelu i oni neće nikada dovoditi u pitanje pomoć Izraelu, dok Evropska unija nije važan faktor na Bliskom istoku i nije važan faktor nigdje u kriznim područjima na svijetu. Palokaj naglašava da je u Evropskoj uniji princip da se odluke donose jednoglasno. Pa uvijek imate podjele, kao što sad neke države priznaju Palestinu, druge ne priznaju, treće čekaju dogovor Palestine i Izraela kako bi priznali Izrael. Međutim, Evropa je ta koja plaća, znači Evropa je uvijek tu za pomoć, davanje humanitarne pomoći, primanje izbjeglica i drugih stvari. Američki predsjednik Joseph Biden ponudio je plan za prekid rata u Gazi, zasnovan na tri ključne tačke. Plan predviđa oslobađanje svih talaca, okončanje rata te ponovnu izgradnju pojasa Gaze. Takav predlog pozdravila je Evropska unija, dok su iz Hamasa saopštili da pozitivno gledaju na njega. S druge strane, kao neprihvatljivog, označio ga je dio koalicijnih partnera premijera Benjamina Netanjahua. Sve države zapadne priznaju pravo Izraela da uništi Hamas. Znači, taj cilj je legitiman. Jer je Hamas poduzeo teroristički napad na civile. Međutim, jedina država koja može imati utjecaj na Izrael je Amerika. I ako Amerika bude pritiskala iskreno Izrael, onda ona može utjecati kada je u pitanju Izrael. Politika prema Izraelu neće se mijenjati ako bi došlo do smjene vlasti u Americi, ocjenjuje Palokaj. Izražava nadu da će ratna dejstva i stradanje civila prestati što prije i zaključuje da će Biden teško uspjeti da progura svoj predlog u jeku predizborne kampanje. Mađarska je pristala da ne blokira NATO u pružanju pomoći Ukrajini, ali ona neće obezbijediti bilo kakvo osoblje ili sredstva za pomoć toj ratom razorenoj zemlji, izjavio je danas generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg nakon razgovora sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom. NATO sve svoje odluke donosi konsenzusom, dajući tako pravo potpunog veta bilo kojoj od 32 države članice. Slušamo i ostale vijesti sa međunarodne scene. Francuski predsjednik Emmanuel Macron izjavio je da neće podnijeti ostavku bez obzira na rezultat predstojećih vanrednih parlamentarnih izbora u toj zemlji. On je na taj način demantovao glasine koje su počele da kruže, da razmišlja o političkom povlačenju. Macron je pozvao umjerene stranke ljevice i desnice da se pregrupišu kako bi pobijedili krajnju desnicu na parlamentarnim izborima. Podsjetimo, Macron je raspisao izbore u nedjelju uveče kao odgovor na veliku pobjedu krajnje desničarskog nacionalnog skupa na evropskim izborima. Najmanje 41 osoba je poginula, a 15 ih je ranjeno u požaru koji je izbio u stambenoj zgradi u Kuvajtu. Požar je izbio u južnom okrugu Mangaf, području gusto naseljenom stranim radnicima. Vatra je stavljena pod kontrolu i vlasti istražuju područje u potrazi za dokazima uzroku požara. Iz lokalne službe saopšteno je da je zgrada služila za smještaj radnika i da je u njoj bio veliki broj njih, od kojih je na desetine spaseno, ali da se, nažalost, mnogo njih ugušilo od dima. Sjevernokorejski lider Kim Jong-un pohvalio je jačanje prijateljskih veza svoje zemlje sa Rusijom. Jong-un je ovo izjavio nakon medijskih navoda da se očekuje Putinova posjeta Sjevernoj Koreji sljedeće sedmice. Prema analizama stranih medija, sjevernokorejski lider se zalaže za jačanje partnerstva sa Rusijom i Kinom, pokušavajući da ojača svoju moć i pokrene ujedinjeni front protiv Sjedinjenih Američkih Država. Atletičari Darko Pešić i Slađana Pejović trebalo bi da budu predstavnici Crne Gore na olimpijskim igrama u Parizu. Naša reprezentacija na raspolaganju ima dvije specijalne pozivnice i iz Atletskog saveza donijeli su odluku da ih uruče Pešiću i Pejović. Prema propozicijama, takozvani wild card, moguće dobiti samo u trkačkim disciplinama, pa su bez šanse ostali Marija Vuković i Daniel Furtula. Pešićeva specijalnost je desetoboj, ali bi na igrama u Parizu učestvovao na trci na 100 metara, dok bi se Slađana nadmetala u maratonu.
Rafael Nadal i Carlos Alcaraz igraće zajedno u konkurenciji parova na predstojećim olimpijskim igrama u Parizu. Turnir će se igrati na šljaci na kompleksu koji je dom prestižnog Grand Slema Roland Garrosa. Alcaraz će prvi put učestvovati na najvećoj sportskoj smotri, dok je Nadal u dosadašnjoj karijeri osvojio dvije zlatne medalje, po jednu u singlu i dublu. Teniski turnir u Parizu počinje 27. jula. Veliko fudbalsko ime, možda i najveće u istoriji kluba, stiže na kormilo Zabjela. Novi trener treće ligaša Igor Burzanović, bivši reprezentativac Crne Gore. On je u trenerskoj karijeri vodio Slogu iz Bara, a bio je i u stručnom štabu Pljevačkog Rudara. Sa Zabjelom će naredne sezone pokušati da izbori plasman u drugu ligu. Burzanović je bio igrač budućnosti Crvene zvezde na Goje Petrovca, Iskre, igrao je u Kini, Kazahstanu i na Tajlandu. Erik Ten Hag ostaje menadžer Manchester Uniteda. Čelnici kluba ukazali su mu povjerenje, pa će holandski stručnjak nastaviti da vodi Crvene đavole. Pozicija Ten Haga bila je ugrožena zbog očajnih rezultata u Premier ligi, ali se njegov status popravio osvajanjem FA Kupa pobjedom nad gradskim rivalom Cityjem. Holanđanin je na Old Trafford stigao 2022. godine poslije pet izuzetno uspješnih sezona u Ajaxu. U jeku velikog finala NBA lige iz Sjedinjenih Američkih Država stigla je tužna vijest. U 86. godini života preminuo je legendarni Jerry West, član Kuće slavnih, čovjek čija silueta krasi logo lige. Bio je vrlo uspješan i kao košarkaš i kao generalni menadžer. Tokom igračke karijere proslavio se u dresu Los Angeles Lakersa, čak 9 puta borio se za šampionski trofej, a uspio je da osvoji samo jednu titulu. Penzionisao se sa 25.192 postignuta poena. U noći između srijede i četvrtka na rasporedu je treća utakmica između Dallasa i Bostona. Celticsi vode 2-0 u seriji, pošto su oba meča kod kuće riješili u svoju korist. Luka Dončić i drugovi večeras nemaju pravo na grešku. Košarkaši Dallasa morat će da pronađu način da odbrane domaći teren u velikom finalu NBA lige. Mavericksi nisu bili blizu pobjede u Bostonu, ali Luka Dončić nema dilemu da se njegov tim može vratiti u seriju. Slovenački košarkaš imao je problema sa povredom, ali igraće i u trećem meču. Moramo da nastavimo da šutiramo. Svi vjerujemo u sebe i šuteve koje uzimamo. Zato smo i došli u finale. Tako smo igrali tokom cijele sezone. Vjerujem u moje saigrače. Ako si otvoren, uzmi šut. Pogodit ćeš i onda kreće serija. Vrlo je jednostavno. Boston je sigurno sačuvao domaći parket i pokušat će makar jednim brejkom da preuzme potpunu kontrolu nad finalem. Celticsi su na samo dvije pobjede od rekordne 18. titule. Dosta će zavisiti od Kristapsa Porzingisa, koji ima problema sa povredom noge i pod znakom pitanja je za treći meč. Mnogo smo bolji kada je on tu. Nevjerovatno je talentovan. Pravi mnogo problema protivničkim ekipama u oba pravca, napadu i odbrani. Pronalazili smo načine da budemo dobri kada ga nema, ali puno nam znači kada igra. Znamo da sve radi i kako bi se vratio što prije. Utakmica u Dallasu počinje u 2 sata i 30 minuta ujutru po srednjeevropskom vremenu. Iznad većeg dijela Evrope u četvrtak biće promjenjivo oblačno, povremeno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske nepogode. Na jugu i jugoistoku biće sunčano i veoma toplo, na istoku Mediterana i na jugu Grčke i vrelo, uz temperature do 44 stepena. Najhladnije biće na sjeveru Britanskih ostrva i Irske, temperature oko 15 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u četvrtak na sjeveru i na zapadu promjenjivo oblačno i svježije, povremeno sa pljuskovima i grmljavinom, a bit će i grmljavinskih nepogoda sa gradom i obilnim pljuskovima. U južnim i istočnim predjelima bit će sunčano i tropski toplo. Maksimalna temperatura bit će od 15 u Sloveniji do 44 stepena na jugoistoku Grčke. U Crnoj Gori u četvrtak promjenjivo oblačno, povremeno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umjeren do pojačan jugozapadni vjetar. Jutarnja temperatura od 12, maksimalna dnevna do 27 stepeni. U Podgorici u četvrtak promjenjivo oblačno, ali i toplo, povremeno sa pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umjeren do pojačan jugozapadni vjetar. Jutarnja temperatura 21, maksimalna dnevna 25 stepeni.
temi jutra kolege će govoriti o nedavno završenim izborima za Evropski parlament koji su pokazali jačanje desničarskih partija, ali i o uticaju izbora na put Crne Gore ka Evropskoj uniji. Gosti u studiju biće politikolog Vladimir Pavićević, magister međunarodnih odnosa Samir Hadžić i novinar Jovica Jokić. Pratili ste žurnal, ostanite uz Prvu televiziju, želimo vam ugodno večer.